Muška bokserska reprezentacija Srbije okupljena je na pripremama na Zlatiboru, a novom selektoru Miodragu Perunoviću na raspolaganju je 21 borac. Pripreme će trajati do 30. januara, a već 3. februara biće nastavljeno 5. kolo bokserske lige Srbije. Pripreme na Zlatiboru su uvertira za predstojeću sezonu, jer ih nakon prvenstva Srbije u junu očekuje evropski šampionat u Minsku, a u septembru svetsko prvenstvo u Sočiju. U isto vreme, u Banji Koviljači, Bokserski savez je organizovao i bazične pripreme za školarce i juniore.